Dobar dan, gledate Prvi dnevnik. Ovo su vijesti dana. Predsjednik Azerbejdžana u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. Vanredna sjednica Senata Univerziteta u Sarajevu o doktoratu Sebije Izetbegović. Hoće li direktorica kliničkog ostati bez još jedne titule? Sjeverna Koreja ispalila balističku raketu, izazvavši paniku u Japanu. Predsjednik Republike Azerbejdžan Ilham Alijev stigao je u službenu posjetu našoj zemlji. Alijev je svečano uz vojne počasti dočekan pred zgradom predsjedništva Bosne i Hercegovine, nakon čega će održati sastanak sa predsjedavajućom Željkom Cvijanović i članovima predsjedništva Denisom Bećirovićem i Željkom Komšićem. Najavljen je i sastanak zvaničnih delegacija naše zemlje i Republike Azerbejdžan, nakon kojeg je planirano potpisivanje zajedničke deklaracije o strateškom partneru između Bosne i Hercegovine i Republike Azerbejdžan. A u posjetu našoj zemlji danas stiže i ministar spoljnih poslova Kraljevine Španije Jose Manuel Albares Bueno. Planirano je da se sastane sa članovima državnog predsjedništva, a večeras i sa ministrom spoljnih poslova naše zemlje Elmedinom Konakovićem. Bosna i Hercegovina može računati na podršku Slovačke na putu evropskih integracija. Rečeno je to prilikom sastanka opunomoćenika vlade Slovačke republike za romske zajednice Jana Hera i ministra za ljudska prava izbjeglice BiH Sevlida Hurtića. Romska populacija u Slovačkoj republici zastupljena je u vlasti od lokalnog do državnog nivoa, a predstavnike imaju i u Evropskom parlamentu. Potrebe romskog naroda u našoj zemlji su velike, a iz budžeta za te namjene predviđena su 2 miliona maraka, što je nedovoljno i zbog toga je potrebna i podrška Evropske unije kroz fondove, poručio je ministar Hurtić. To su sredstva mala, ali pokušat ćemo ove godine da napravimo jednu drugačiju stvar, a to je da smo poslali svim općinama i gradovima da se izjasne gdje žive Romi i sredstva će biti upućene samo u one općine i gradove gdje budu živjeli Romi, neće se više dešavati da dobiju općine neke koje nemaju Rome u lokalnoj zajednici. Nadam se da će Slovačka biti primjer u ovom procesu i nadam se da će se gospodin ministar zalagati za unapređenje implementacije presude Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić i Finci. Danas bi trebalo da bude održana vanredna sjednica Senata Univerziteta u Sarajevu o doktoratu Sebije Izetbegović. Potvrdio je to za našu televiziju Rifat Škrijelj, rektor ovog univerziteta. Ranijim odlukama Senata Izetbegović je ostala bez titule profesorice, a prije toga i magistra nauka. U međuvremenu, Nastavno-naučno vijeće Medicinskog fakulteta u Sarajevu, na kojem predaje Sebije Izetbegović, uputilo je zahtjev rektoru Rifatu Škrijelju da uloži žalbu kojom je Kantonalna uprava za inspekcijske poslove zatražila da se Izetbegović poništi diploma doktora medicinskih nauka. U obrazloženju između ostalog navode da bi osporavanjem njene diplome doktora nanijeli štetu ugledu Univerziteta u Sarajevu Medicinskog fakulteta gdje je ovu diplomu istekla. Inače, Izetbegović je za pravnu borbu protiv Škrijelja i Senata angažovala Senku Nožicu i Esada Oruča, koji su također reagovali i uputili rektoru i Senatu zahtjev za osiguranje zakonitosti. Sjeverna Koreja je ispalila projektil za koji se vjeruje da bi mogao biti novi model balističke rakete. To je izazvalo paniku u sjevernom Japanu, gdje je stanovnicima rečeno da odu u skloništa, premda se kasnije pokazalo da nije bilo opasnosti. Sjeverna Koreja nastavlja raketne probe koje njeni susjedi, kao i njihovi zapadni saveznici, ocjenjuju teškim provokacijama. Prvi put u mjesec dana ispalila je balističku raketu koja bi mogla da bude test mobilnijeg oružanog sistema teškog za detektovanje, saopšteno iz susjednih zemalja. Lansirana sa mjesta blizu sjeverno-korejske prijestolnice Pjongjanga, raketa je pala u vode između korejskog poluostrva i Japana, navode iz južno-korejskog zajedničkog generalštaba.
Vojska Južne Koreje detektovala je da je jutros ispaljena balistička raketa srednjeg dometa u istočnom moru u blizini Pjongjanga. Sjevernokorejska raketa ispaljena je pod visokim uglom i pala je u istočno more nakon leta dugog oko 1000 km. Detalje trenutno analiziraju američke i južnokorejske obavještajne službe. Vojska Južne Koreje, kako je saopšteno iz Seula, u stanju pripravnosti i blisko koordinira djelovanje sa svojim glavnim saveznikom Sjedinjenim Državama, koje su snažno osudile ono što je Bijela kuća u saopštenju nazvala testiranjem balističkog projektila dugog dometa. Južnokorejski vojni zvaničnik je objavio da je test očigledno uključivao novi sistem naoružanja prikazan na nedavnim sjevernokorejskim vojnim paradama. Japanski premijer sazvao je sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost kao odgovor na lansiranje. Sjeverna Koreja je ispalila balističku raketu. Potvrdili smo informaciju da raketa nije pala na našu teritoriju. Ipak, zbog lansiranja projektila, Japan je izdao naređenje za evakuaciju na svom sjevernom ostrvu, koje je nakon pola sata povučeno. Uzbuna na Hokaidu je, kako kaže jedan njegov stanovnik, izazvala trenutnu paniku na željezničkoj stanici. Oglašavanje uzbune je još jednom pokazalo sa kojom pažnjom sjevernokorejski susjedi prate razvoj raketnih prijetnji iz Pjongjanga. Izdali smo upozorenje, ali kao rezultat analize situacije, upravo smo dali informaciju da nema mogućnosti da raketa padne na japansku teritoriju. Sjeverna Koreja radi na razvoju više projektila na čvrsto gorivo, koji se lakše skladište i transportuju, a mogu se lansirati skoro bez upozorenja ili vremena za pripremu. Pjongjang je ranije testirao projektile kratkog dometa na čvrsto gorivo, ali ne i projektila dugog dometa te vrste. Ovo bi bila prva takva proba. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo saopštili su da je dijete 4 puta od kraja marta do sredine aprila ove godine slalo na e-mail dojavu o postavljenim bombama u osnovnoj školi Meša Selimović. Dodaju da ne mogu izreći krivične sankcije s obzirom na to da je riječ o djetetu. U organizaciji Centra za kulturu iz Doboja u ovom gradu je upriličen 24. Dobojski likovni salon. Predstavilo se 16 umjetnika sa 30 radova u različitim stvaralačkim polazištima i generacijskim određenjima. Dominiraju crteži, grafike, skulpture, ali i neka moderna polazišta poput apstraktnog ekspresionizma i kombinacije portreta i figura. Ove godine, po mnogima najkvalitetniji, Dobojski likovni salon 24. put je okupio 16 akademskih slikara i vajara iz Doboja, ali i drugih gradova. Raznovrsne su i tehnike i motivi i ja mogu reći evo da imamo povratne informacije da je ovogodišnji likovni salon izuzetno kvalitetan. Nakon više od 2 decenije postojanja, Dobojski likovni salon uz tradicionalne prati i moderne tokove u umjetnosti. Od akvarela, skulpture, mozaika u jednom naglašan kroz kolaž, tako do preko akvarela i nekog jednog apstraktnog ekspresionizma. Znači, pokrili smo skoro sve gotovo pravce u slikarstvu. Zahvaljujući prije svega mladim i umjetnicima sa futurističkim pogledom u umjetnosti, ove godine uz crteže, grafike i skulpture dominiraju i kombinovane tehnike, ali i duhovne i apstraktne teme. Ove godine se predstavljam sa 2 slike ulje na platnu, jedno je apstraktna priroda, pejzaž, a drugo su motivi Venecije. Moja najveća preokupacija su uvijek bili portreti i figure. Zatim sam se bavila pejzažima, sad nekako objedinjujem ta dva motiva. Uprkos teškoćama, Dobojski likovni salon svake godine je sve sadržajniji. Šareno u tom smislu ne mislim da je loše to, već da ljudi ne kopiraju, već onako istražuju. Iako salon ove godine nije upriličen u likovnoj galeriji koja se renovira, interes zaljubljenika u likovnu umjetnost nije izostao. U Banja Luci je otvoren teniski kompleks u kojem će biti održan turnir Srpska Open. Turnir koji počinje 16. završava se 23. aprila. Ugostit će najboljeg tenisera svijeta Novaka Đokovića, ali i druga poznata imena iz svijeta ovog sporta poput Andreja Rubljeva, Stanislasa Vavrinke, Borne Ćorića, Gajla Monfisa, Lasla Đere, Filipa Krajinovića, Nenada Zimonjića i druge. Srpska Open 2023. je ATP turnir iz serije 250 koji se nakon 2 godine uzastopno u Beogradu, ove godine održava u Banja Luci.
U Banja Luci je sve spremno za veliki sportski spektakl, teniski turnir Srpska Open. Ljubitelji bijelog sporta najviše se raduju dolasku najboljeg tenisera svijeta Novaka Đokovića, a imaće priliku da vide i druge teniske zvijezde. U toku moje teniske profesionalne karijere imao sam priliku da igram na velikim ATP turnirima i boravio sam u prelijepim teniskim centrima. Danas, otvarajući ovaj teniski centar u našem gradu, moram da vam priznam da sam jako, jako srećan, jer znam šta to znači za naš grad. Očekuju nas veliki igrači u našem gradu, predvođeni sa Novakom Đokovićem. Teniski kompleks na kojem će se igrati turnir zajednički projekat grada Banja Luka i vlade Republike Srpske. Njegova vrijednost je 34 miliona maraka. Ovo je dokaz naše sposobnosti. Ovo je dokaz ovdje da možemo kako ćemo. Ovo zaslužuje Banja Luka i Republika Srpska. I kada ovdje stanem i pogledam oko sebe, vidim da u zadnjih 15-20 godina sve ovo što vidimo ovdje je novo. Ništa nije postalo ranije. To znači da ovaj grad raste, da ovaj grad jača i da ovaj grad je došao u poziciju da zasluži jedan ovakav turnir. Potrudit ćemo se da čim ovaj turnir završi budu novi događaj, ali potrudit ćemo se da naredne godine bude ovaj turnir. Srpska Open 2023 je ATP turnir iz serije 250 koji se nakon dvije uzastopne godine u Beogradu ove godine održava u Banja Luci. Trajeće od 16. do 23. aprila. Za kraj dnevnika prognoze vremena. Jutros je u istočnim područjima Bosne i Hercegovini bilo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, a u ostatku zemlje pretežno oblačno. Najniža temperatura u 8 časova izmjerena je na Bjelašnici minus 2, a najviša u Bihaću 15 stepeni. U Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. U zapadnim i sjeverozapadnim područjima Bosne kiša ili lokalni pljuskovi. U večernjim časovima i u noći sa četvrtka na petak kiša u većem dijelu naše zemlje. U Hercegovini i na jugozapadu Bosne je moguća i grmljavina. U Hercegovini i zapadnim područjima Bosne povremeno jaki udari juga. Dnevna temperatura od 16 do 23 stepena. Toliko u prvom dnevniku. Vijesti su u 15 časova. Hvala na pažnji. Doviđenja.